jeste, jeste savremeniji mikroskop što se tiče ovih tehničkih performansi i karakteristika u odnosu na prethodni kojim smo raspolagali. Ali smo i Reser... I kameru digitalnu, presno... Vi bile te mali micijevi i mali malo struca. Sa inf... Čekaj, Lajev... Isti su... Druga isto velika stvar i prednost ovog mikroskopa i ovog monitora i procesora je da možemo putem maila, nije to prava telemedicina, ali putem maila mogu sad ja ovu histološku sliku poslati nekome od profesora, pa oni mogu to isto da analiziraju, da tamo na svom kompjuteru zoomiraju, uvećaju, smanje, da vidite dimenzije i onaj opis i karakteristike malignih ćelija, pa da onda izmenimo mišljenje i da praktično se obavi konsultacija ovako na daljinu bez neposrednog prisustva. Videokolonoskopski sistem, HD ekran, procesor, izvor svetlosti, pumpa za aspiraciju, pumpa za kontrolu za upumpavanje vazduha prilikom pregleda, dva kolonoskopska štapa velika i sve nam je to ta oprema za kolonoskopiju. Znači, treba da stigne elektrohiruška jedinica, treba da stigne aparat za anesteziju i sa time imamo ono što smo malo pre pričali, kompletan pregled. I dijagnozom i sa svim, znači, to je za kardiologiju. Znači, on ima svoju bateriju, kao što i vaše aparatine. Litijonsku, sat vremena. Možeš da ga spakuješ, da ga poneseš sa postolje da radiš pregled. A podržava sve moguće opcije. Znači, ima dve sonde, možda se nadogradi i 4D na njega, to ćemo posjetiti skupno aparat.